A učenici i profesori osnovne muzičke škole iz Tuzle domovini u čast priredili su tradicionalni koncert. 40 tačaka su izvodili učenici svih odsjeka, ilustrujući želju da svečanost bude što bogatija i raznovrsnija. Smenjivali su se na svečanosti kompozicije Mozarta, Baha, Beethovena, kao i prigodni recitali o domovini. Sve je počelo taktovima himne države Bosne i Hercegovine. Svečani koncert u povodu rođendana Bosne i Hercegovine učenika osnovne muzičke škole iz Tuzle počeo je taktovima državne himne. Odsvirali su je članovi orkestra ove škole. Zovem se Lana Hasić, četvrti sam razred muzičke, osnovne muzičke škole. Danas ćemo svirati himnu Bosne i Hercegovine i jako sam sretna zašto ovo je moj prvi koncert sa orkestrom. Ja se zovem Vanessa Halilović, četvrti razred sam muzičke i sviram violončelo. Večeras mi je posebno što sam ovdje jer sam se za ovo spremala 4 mjeseca i nadam se da će sve proći super. Orkestrom osnovne muzičke škole diriguje profesor Ronaldo Arsovski koji je spremao učenike za nastup. Ja sam dobio ove godine prvi put da vodim orkestar, tako da eto ovo što smo odradili od početka školske godine, ja se nadam, ovo je sad zato prva je sad ovo naš nastup, eto ova himna, neki su to svirali prijašnjih godina, neki nisu, neki su novi, ali eto, svake godine imamo nešto novo, tako da ja se nadam tamo negdje ili do kraja ove školske godine ili negdje početkom da ću imati još par dijela spremljenih. Naši i učenici i nastavnici se pripremaju svake godine od septembra od samog početka. Čak imamo za ovaj koncert i malo više tačaka. Imamo 40 tačaka što je za svaku pohvalu. Mi imamo i naredni koncert novogodišnji koji će biti za mjesec dana. Tu obično organizujemo 2 koncerta, a evo za ovaj koncert imamo, kao što sam rekao, 40 tačaka. Svi odsjeci su zastupljeni, tako da će, ja mislim, gosti uživati u večerašnjem koncertu. 40 tačaka koje su izvodili učenici svih odsjeka osnovne muzičke škole Tuzla ilustruju želju da svečanost bude što bogatija i raznovrsnija. Širović, prvim se razred muzičke škole, sviram klavir u klasi profesorice Sara Skopljak i ovo je moj prvi javni nastup. I kako se osjećaš? Jako lijepo. Što ćeš svirati na svom prvom javnom nastupu? Koliko dugo si spremala kompoziciju? Pa svirat ću kromatičnu i otprilike sam svirao 1 mjesec. Nastup se uvijek pamti, a kad je još upotpunjen ovakvim povodom, a to je rođendanom naše divne države Bosne i Hercegovine, onda je to za malo dijete, a i za mene kao njenog profesora zaista jedna velika i posebna čast. Nadam se da će publici pokazati ono što smo spremali evo, od početka školske godine. Nije to puno vremena, ali vjerujem da će publika prepoznati i nagraditi prvi nastup velikim aplauzom. Aplauz nije izostajao kao ni uzbuđenje kako učenika i njihovih profesora, tako i publike i roditelja. Moj sin prvi put kao učenik prvog razreda osnovne muzičke škole večera svira u klasi profesorice Alme. Očekujem da će koncert naravno da ispuni sva naša očekivanja, kako publike koja je ovdje prisutna, tako i naravno svih gledatelja koji će ovo uživo ili naknadno gledati, jer ovo su događaji koji bi trebali zaista da se prati od strane kako roditelja, a tako i šire publike u našem gradu. U sali Katoličkog kulturnog centra u Tuzli smjenjivali su se svečane kompozicije Mozarta, Baha, Beethovena, kao i prigodni recitali o domovini, sve u čast njenog 79. rođendana.